start Mihajskua s leđa. Evo vidite vatromet, bakljade, petarde. Nije to samo na našim stadionima, to praktikuju i navijači Dinama iz Bukurešta. Slavi se vođstvo Dinama od 2:0. Dvostruki strelac bio je Radučoj u 17. i 57. minutu. Za moment je utakmica prekinuta. Delegat ove utakmice Aleksandar Paramanov iz Sovjetskog saveza i on je pored terena. Konsultacije sa glavnim sudijom Dušanom Kršnakom. Čuli ste one dobronamerne navijače Dinama koji skandiraju UEFA, UEFA, jasno opominju svoje drugove navijače da to UEFA strogo kažnjava i novčano i suspenzijom terena.